Gledate Dnevnik TV1. Večeras je sa vama Ognjen Blagojević. Na današnji dan prije 71 godinu obnovljena državnost Bosne i Hercegovine. Dva poslanika opozicije pristupila vladajućem bloku. NDP traži vraćanje mandata stranci. Dodik potvrdio da SNSD na državnom nivou vjerovatno ide u opoziciju. Čeka se odluka HDZ-a Bosne i Hercegovine. Broj nezaposlenih u Bosni i Hercegovini smanjen. Nepodizanje optužnice protiv policajca koji je ubio mladića izazvalo nasilje u Fergusonu. City protiv Bayerna igra odlučujuću utakmicu za prolaz dalje u Ligi prvaka. Dobro večer, poštovani gledaoci. Na današnji dan, prije 71 godinu, u Mrkonjićevom gradu Bosna i Hercegovina je definisana kao jedinstvena i nedjeljiva država. Na prvom zasjedanju Zavnobiha istaknuto je da će svi narodi imati ista prava. Obilježavajući dan državnosti Bosne i Hercegovine, upriličene su svečane akademije, časovi istorije, a brojne delegacije položile su cvijeće i vijence na spomen obilježima. 25. novembar jedan je od najznačajnijih datuma u historiji Bosne i Hercegovine. Sa nostalgijom se učesnici narodno-oslobodilačke borbe prisjećaju kako se ovaj dan prije obilježavao. Mi smo taj dan, mi, učesnici narodno-oslobodilačke borbe, a ja sam taj jedan od tih, toliko godina radosno dočekivali taj dan i slavili ga. Tog dana je Bosna i Hercegovina u Mrkonjić gradu obnovila državnost koju je izgubila 1463. godine padom pod Osmansko carstvo. Dan kad je Bosna i Hercegovina u svojoj hiljadugodišnjoj istoriji ponovo povratila suverenitet, kad je ravnopravno ušla u federalnu Jugoslaviju zajedno sa ostalim republikama, je dan koji ćemo mi zauvijek pamtiti i obilježavati. Da toga nije bilo, Bosna i Hercegovina se ne bi mogla osamostaliti pri raspadu Jugoslavije. Nažalost, vremena su se promijenila, pa danas ne slave svi građani Bosne i Hercegovine dan državnosti, ali i to će se promijeniti, optimističan je Izetbegović. Da će biti više patriotizma i naprosto više normalnih odnosa, više poštovanja za zemlju u kojoj smo rođeni, da ćemo dobiti himnu koja ima tekst i da ćemo sve više Bosanaca i Hercegovaca navijeti za tu reprezentaciju. Mislim da smo svi zajedno krivi, da ćemo morati svi jednom da prevrnemo list, da napravimo zakon o državnim praznicima, da uredimo mjesta i prostore koji nas podsjećaju na ono da se ne bi više ponovilo. Državnost Bosne i Hercegovine je neupitna, samo je pitanje vremena kada će svi građani to shvatiti, kazao je Ivica Šarić, jer Dan državnosti i svi drugi praznici trebaju da homogeniziraju BH društvo. Principi Zavnobiha koji su izglasani 1943. godine, principi su na kojima se temelji moderna Evropa, poručeno je sa akademije koju je u Narodnom pozorištu u Sarajevu organizovao SABNOR. Istaknuto je kako su jednakost i ravnopravnost naroda temeljni principi Evropske unije, te da se napredak Bosne i Hercegovine može ostvariti samo ako se njima vrati. Kada se pripremalo zasjedanje Zavnobiha, postojala je ideja da Bosna i Hercegovina bude podijeljena po etničkim granicama i da pripadne republikama koje su zasnovane na nacionalnom principu. Tada to nije uspjelo jer su narodi ove zemlje odlučili drugačije, kaže Bakir Nakaš. Veliki broj stanovnika Republike Srpske sigurno osjeća ovaj praznik kao praznik, a sad neka formalna pozivanja na to da li je nešto u zakonu ili nije u zakonu, nekad je bitno pitanje šta je prije bilo, da li je bilo jaje ili kokoš. Naravno da je prije svih ovih koji sada tvrde da to nije praznik, bila je Bosna i Hercegovina. Upravo je odlukom predstavnika sva tri naroda Bosna i Hercegovina prije 71 godinu obnovila državnost, poručeno je sa Akademije Sabnora. Tada je donesena prvo rezolucija, kasnije na drugom zasjedanju deklaracija, gdje su ugrađena najveća dostignuća tadašnje civilizacije, u stvari pretača povelje Ujedinjenih nacija, kao što je ravnopravnost naroda bez obzira na vjeru i naciju. Bosna i Hercegovina je idealan model. Europa se zasniva na zavnobijskim principima. U Europi su formirana Evropska unija na principima jednakosti, ravnopravnosti, poštivanja. Tu je veliki broj nacija. I ako mi pođemo od činjenice da veliki broj nacija ne može živjeti na neki način udruženo, onda nema ni udružene Europe.
Tada je zabranjeno osnivanje profašističkih organizacija koje podrivaju zajednički život na prostoru naše zemlje. 25. novembar će uvijek ostati dan na koji se prisjećamo stvaranja jedinstvene Bosne i Hercegovine, zaključila je Biser Taso. 25. novembar obilježen je i u Mrkonjiću gradu i to drugi put u ovom mjesecu. Za jedne, 25. novembar je dan kada je obnovljena državnost Bosne i Hercegovine. Za druge, predstavnike Subnora iz Republike Srpske, to je značajan istorijski datum iz narodno-oslobodilačke borbe. Svečanosti je prisustvovao najmanji broj ljudi u posljednjih 10 godina, svega njih stotinjak. Kada je donesena odluka da se Bosna i Hercegovina ravnopravno sa drugim republikama u sastavu bivše Jugoslavije prizna kao država. Za mene ovo je osnivačka skupština Zemaljskog antifašističkog vijeća narodnog oslobođenja Bosne i Hercegovine. Meni znači mnogo da se ne želi da se to nikad ne zaboravi, da ostane svima u srcu, da ne budemo ovako podijeljeni. To je istorija, znači mnogo, ali se mijenja sve. Prema tome mijenja se i to. U povodu Dana državnosti Bosne i Hercegovine na platovu Slana Banja u Tuzli položeni su vijenci i cvijeće. Odato je poštovanje kako vojnim, tako i civilnim žrtvama u Narodno-oslobodilačkom ratu 1941-1945, kao i onima koji su dali živote u odbrani od agresije 1992. i 1995. godine. Iako je to najznačajniji datum u istoriji narodno-oslobodilačke borbe. Eto kako priznajemo, Bosanci, Bošnjaci u Bosni i Hercegovini, federacija to slavi, a entitet ne slavi. To je danas zaista svakako jedan najbitniji, pogotovo što Bosna i Hercegovina, odnosno sve ofenzive su izve 8. ofenzive vodile se u Bosni i Hercegovini, time više ima značaj i ovaj datum kao Dan državnosti Bosne i Hercegovine. Ne stišava se bura oko jučerašnje 10-satne konstituirajuće sjednice Narodne skupštine Republike Srpske, dan nakon što se spoznalo da SNSD sa partnerima ima većinu u skupštini, ali nakon što su otkrivena imena dvojice zastupnika koji su iz tabora Saveza za promjene prešli koaliciju SNSD, DNS i SP, SDS, NDP i PDP rade sve da ih postave na stup srama. Ilija Stevačević prvi je poslanik koji je napustio Savez za promjene. Najstariji je poslanik u Skupštini Republike Srpske i jučer je kao najstariji član vodio sjednicu parlamenta. Inače je predsjednik stranke Ujedinjenih penzionera koja je na izbore izašla kao dio koalicije sa SDS-om i Srpskom radikalnom strankom. Zbog toga prvi čovjek radikala i poslanik u Skupštini Milanko Mihajlica jučer nije propuštao priliku da Stevačeviću u svakom trenutku zagorča poslanički život. Drugi transfer iz već aktuelne opozicije u novu staru vladajuću koaliciju zove se Vojin Mitrović. Činio je izbornu listu NDP-a, pa stoga danas lider Dragan Čavić poziva Mitrovića da stranci vrati mandat. Kategorični su da je sramno izdao članove i simpatizere NDP-a, čije je glasove dobio, te prišao Miloradu Dodiku isključivo zbog ličnih interesa. U ušima javnosti Republike Srpske još odjekuju Mitrovićeve riječi iz predizborne kampanje kada je pod sloganom Guram dalje, Milorada Dodika javno nazvao lopovom, navodeći primjere velike pljačke prilikom izgradnje bolnice u Bijeljini. Podsjećaju iz NDP-a da je Mitrović Dodiku poručivao da je najveći kriminalac i krivac za sudbinu semberskih sela nakon katastrofalnih majskih poplava, te da je izbornu kampanju proveo u vatrenim govorima i kritikama na račun Milorada Dodika. Sve do 15. novembra Dodik je za Mitrovića bio sinonim lopova, ratnog profitera i lažnog patriote, a onda je snishodljivo i dodvornički promijenio mišljenje. Toga dana je ponovo vidio ranije izgubljenu šansu i odlučio stati pod skute Miloradu Dodiku i obećati mu sluganstvo i vjernost. Radit ću po svojoj svijesti, a ne po direktivama političkih partija, odgovara Mitrović. Tvrdi da sa SDS-om, PDP-om i NDP-om nije mogao ostvariti zamišljeno. Shvatio sam da sa ovim strankama idem u pogrešnom pravcu. Samostalni sam poslanik i potrudit ću se da Bijeljina dobije Ministarstvo poljoprivrede Republike Srpske. Gospodin Vojin Mitrović je bio predsjednik gradskog, odnosno opštinskog odbora SNSD-a Bijeljina. Čovjek kojima smo mi radili od svo drugo vrijeme, a Čavić i njegova partija nek procjene da su bili u pravu kada su imali povjerenje. Odgovorio je Dodik na napade na Stevačevića. Tvrdi, nije kupljen, već mu je SNSD obećao povećanje najnižih penzija. Odgovorio je prvi čovjek SNSD-a i na pozive iz NDP-a da Mitrović vrati mandat.
poslanici imaju svoje slobodne mandate. SNSD je ranije predlagao da se mandati ostanu pri partijama, međutim to nije bilo usvojeno. Danas se ništa ne dešava što nije u skladu sa procedurama. Bilo kako bilo, SNSD, DNS i SP imaju većinu u Narodnoj skupštini Republike Srpske. Većinu na staklenim nogama, ali ipak većinu od tačno 42 zastupnika. S obzirom na već razvijenu trgovinu, teško je ne očekivati da u naredne 4 godine ne bude još transfera u jedan ili u drugi tabor. Poslanik u Narodnoj skupštini Republike Srpske Ilija Stevančević prijavio je policiji da su ga danas u Banja Luci napale njemu nepoznate osobe. Naveo je da su ga 4 osobe napale oko 13 sati i 15 minuta od domu penzionera u Grčkoj ulici. Policija je uhapsila Radovana Pejakovića iz Banja Luke zbog sumnje da je fizički pokušao napasti Stevančevića i verbalno mu prijetio. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik najavio je da već danas počinje konsultacija o imenovanju mandatara za sastav nove vlade Republike Srpske. Kazao je da će najprije razgovarati sa predstavnicima SNSD-a, zatim SDS-a, DNS-a i ostalih političkih partija, te da bi konsultacije trebale biti završene do kraja sedmice kada će imenovati mandatara. SDS se neće odazvati na sutrašnje konsultacije. Predsjednik Mladen Bosić ističe da SDS nema skupštinsku većinu, pa samim tim nema potrebu da predlaže mandatara. Bosić u dopisu naglašava da su koruptivni procesi kupovine narodnih poslanika i sastavljanje skupštinske većine na takav način ne samo antidemokratski, nego su i kriminalne radnje koje treba da ispitaju i sankcionišu nadležne institucije. Činjenica da SNSD ima većinu u Narodnoj skupštini, SDA-u, koji će imati najviše zastupnika u parlamentu Bosne i Hercegovine, ništa ne znači. Ostaju kategorično pri stavu da SNSD na državnom nivou ide u opoziciju. Milorad Dodik najavljuje blokade kroz Državni dom naroda. Većinu koja iz Republike Srpske dolazi na državni nivo ima Savez za promjene, ističe zamjenik predsjednika SDA. Od matematike bitnijim smatra stav predstavnika SDS-a, NDP-a i PDP-a. Koji su spremni da prekinu, da izađemo u jednom iz toga začaranog kruga međusobnih optuživanja, jedne retorike koja unazađuje ovu zemlju, da se prihvate realnosti, da se krene naprijed sa reformama, sa obnovom ekonomije i sa svim onim što je važno za ovu zemlju. Kada je u pitanju stav predsjednika HDZ-a Bosne i Hercegovine Dragana Čovića da blok koji ima vlast u Republici Srpskoj treba da bude dio vlasti na nivou Bosne i Hercegovine, Izetbegović tvrdi da su to bili zajednički stavovi i da je priželjkivana homogena struktura od vrha do dna. No, kategoričan je, ne mora biti tako. Gospodin Čović, uvjeren sam, će prihvatiti realnosti, prihvatit će evo, volju većine i ići će za interesom prije svega hrvatskog puka, a to je stabilizacija prilika u zemlji. Ne bih pravio alternative, ne bih pravio neke avanture, nama je potrebno da Čović to prihvati, uvjeren sam da će on to uraditi. Problem će biti mogućnost saradnje sa strankama koje su grubo diskvalificirale SNSD, ističe prvi čovjek Saveza. Ipak, najavljuje saradnju sa strankama na državnom nivou. A isto tako ćemo nastaviti tijesnu saradnju sa HDZ-om na nivou Bosne i Hercegovine. Kao ova manifestovana većina će proizvesti tri delegata u Dom naroda parlamenta Bosne i Hercegovine i mi ćemo moći putem njih da provodimo politike ukoliko ostane izvan struktura. Neko je potičao da pošalje poruku da je moguće da mu se ostvare snovi, ali naravno, kad se probudite, uvijek snovi nisu ono što je realnost. Dodik ne spori da je vlast na nivou Bosne i Hercegovine moguća bez SNSD-a, no tvrdi, proširenje nadležnosti na državu SNSD i njegovi partneri neće dopustiti. SDA svojim ponašanjem danas i ovdje i potpisivanjem tako brzog sporazuma je pokušao da izigra određenu situaciju, izigra određene realne odnose. SNSD neće biti vlast na državnom nivou na način na koji je NATO pristao Savez za promjene, istakao je Dodik. Ako budu u prilici, a vjeruje da hoće, tražit će potpisivanje novih sporazuma u kojima neće biti, između ostalog, dijela koji se tiče rješavanja pitanja vojne imovine. Poglavar Rimokatoličke crkve, Papa Franjo, izjavio je da bi članstvo zemalja Balkana u Europskoj uniji moglo biti odgovor na želju za mirom u regionu koji je mnogo pretrpio tokom posljednjih sukoba. U okviru posjete Strasburu Papa je govorio o Europskom parlamentu, a tom prilikom se dotakao i problema koji su danas prisutni na tlu Europe, poput stare populacije, nezaposlenosti, ljudskih prava, životne okoline, terorizma i problema imigranata. U svom govoru dotakao se i stanja balkanskih zemalja, kazavši da bi njihovo članstvo u Europskoj uniji moglo biti odgovor na želju za mirom u regionu koji je mnogo pretrpio tokom posljednjih sukoba.
Potreban je objedinjeni odgovor na problem imigranata. Ne možemo da dopustimo da Sredozemlje postane jedno ogromno groblje. Brodovi koji svaki dan pristaju uz evropsku obalu su puni muškaraca i žena kojima je potrebno prihvatanje i pomoć. U septembru je zabilježen blagi pad nezaposlenosti u našoj zemlji. Podaci su ovo Agencije za statistiku Bosne i Hercegovine. Stručnjaci, međutim, nisu optimistični. Kažu, statistike se odnose na kratkoročne poslove, a ekonomski oporavak zemlje ne može se očekivati ni u narednoj godini. Nezaposlenost je u Bosni i Hercegovini jedan od najvećih problema s kojim se najviše susreću mladi, visoko kvalifikovani i kvalifikovani ljudi. Ipak prethodnih mjeseci zabilježen je blagi pad nezaposlenosti. Broj zaposlenih u septembru ove godine povećan je za 0,4% u odnosu na prethodni mjesec. Ovi podaci, smatraju stručnjaci, nisu ohrabrujući. Vrlo je mali taj broj i čak i da je riječ o nekoj državoj zaposlenosti, ona ne bi zaista ništa dramatično promijenila u Bosni i Hercegovini u pozitivnom smislu. Po broju zaposlenih prednjačila je prerađivačka industrija. Nezaposlenost se u Republici Srpskoj smanjila za 1,39%, u Federaciji je 0,59% manje nezaposlenih, a u distriktu Brčko nezaposlenost je smanjena za 0,34%. Ovi podaci ipak nisu realna slika stanja u kojem živimo, tvrdi Gavran. Riječ je o radovima na obnovi porušenih objekata, dakle većinom se može očekivati da je riječ o privremenim poslovima kraćeg ili dužeg trajanja, a novih pomaka u smislu pokretanja novih proizvodnih kapaciteta u ovom periodu ne samo da nije bilo, već naprotiv velike kompanije poput recimo Bire u Bihaću upravo u ovom periodu otpuštaju radnike ili to najavljaju. Gavran dodaje i da pozitivnih pomaka sigurno neće biti do kraja ove ili početkom iduće godine. Stanje u ekonomiji će, tvrdi, zavisiti od toga kada će i kako biti formirana vlast na svim nivoima. Od toga će zavisiti i da li će nova ekonomska politika dobiti podršku međunarodne zajednice i monetarnih fondova. Tada bi za privredu bilo više prostora, tada bi se mogla i podržati, tada bi imalo osnova i za smanjenje opterećenja na plaće, doprinosa, poreza. Ukoliko bi se nastavio kontinuitet iz prethodne 4 godine, onda svi pokazatelji mogu ići samo na niže. Nezaposlenost je problem koji je prisutan ne samo u Bosni i Hercegovini, nego u cijeloj regiji. Podaci nedavne analize Evropske komisije pokazali su da je stopa nezaposlenosti najveća na Kosovu, 30%, zatim slijede Makedonija, naša zemlja, Srbija i Albanija. Hotel Residence Inn by Marriott otvoren je u Sarajevu. Svjetski brend odabrao je glavni grad Bosne i Hercegovine kao svoju bazu u regiji. Ovo je prvi hotel na Balkanu iz porodice Marriott hotela. To je ujedno i prvi svjetski hotelski brend prisutan na bosansko-hercegovačkom tržištu koji će zasigurno snažno doprinijeti da Sarajevo i Bosna i Hercegovina budu prepoznatljive ne samo kao turističke destinacije, već i popularne destinacije za poslovna putovanja. U sklopu Marriott kompanije 4000 hotela imamo širom svijeta. Ukupno 700 hotela Residence Inn. Residence Inn u Sarajevu je treći koji se otvara u Europi. Kada je u pitanju brand, on je najuspješniji kada su u pitanju zadovoljstvo klijenata i usluga. Residence Inn u Sarajevu ima 75 smještajnih jedinica, odnosno jednosobne i dvosobne apartmane. Residence Inn je svjetski lider na tržištu kada je riječ o konceptu produženog boravka. Sudska porota u Američkoj saveznoj državi Missouri donijela je odluku da policajac Darren Wilson, koji je ubio 18-godišnjeg crnca Michaela Browna, neće biti procesuiran. To je u Fergusonu i još nekim američkim gradovima izazvalo masovne i nasilne proteste. Zapaljeno je nekoliko zgrada i automobila, a policija je privela nekoliko desetina osoba. Najviše pažnje ovoj situaciji poklanjaju upravo građani Fergusona koji su pomno na mobilnim uređajima i televizijama pratili razvoj situacije i donošenje odluke, nakon čega su u velikom broju izašli na ulice i izrazili nezadovoljstvo zbog toga što policajac Wilson neće biti kažnjen zbog ubistva mladog Browna.
Demonstranti su zapalili nekoliko policijskih vozila i razbijali izloge i portale na trgovinama u gradu. Policija je suzavcima intervenirala i pokušala ugušiti demonstracije. Nakon objavljivanja odluke, brojni demonstranti su se okupili i na trgu Union Square u Njujorku, odakle su probili policijski kordon i krenuli ka Wall Streetu. Predsjednik SAD-a Barack Obama pozvao je na mir i razumijevanje, apelujući i na stanovnike i na policajce da budu uzdržani. First and foremost, we are a nation built. Mi smo nacija izgrađena na vladavini zakona i zato treba da prihvatimo da je ovo bila odluka velike porote. Protesti su počeli u Vašingtonu gdje je više od 1000 demonstranata protestiralo ispred Bijele kuće, Kongresa i Vrhovnog suda. Earlier today, proglašavam vanredno stanje u ovoj zemlji. Jedinice nacionalne garde su pojačale mjere sigurnosti ključnih zgrada vlasti. Pozivam sve građane na smirivanje situacije i na mir. Policajac Wilson je 9. augusta u Fergusonu pištoljem ubio mladog Browna, a taj slučaj je pokrenuo val protesta američkih građana nezadovoljnih odnosom i tretmanom crnaca od strane policije. Policajac tvrdi da je ubistvo počinio u samoodbrani, a istraga je pokazala da je ubijeni bio nenaoružan. Policajac Wilson je djelovao u skladu sa ovlaštenjima koja ima i nema potrebe za njegovo procesuiranje i kažnjavanje. Desetak dana kasnije je formirana 12-člana porota koja je istražila slučaj i sinoć donijela odluku o tome da policajac neće biti pušten. Šef iranske diplomatije istakao je nakon 10. runde pregovora o iranskom nuklearnom pitanju da Iran ima pravo da u mirovne svrhe razvija nuklearnu industriju i da se tog prava neće odreći pred pritiskom i prijetnjama. Pregovori u Beču su vođeni između delegacija 5 stalnih članica Vijeća sigurnosti UN-a i Njemačke i Irana. Glavni pregovarač Catherine Ashton i iranski ministar vanjskih poslova Zarif pročitali su zatim zajedničku izjavu u kojoj se ističe da je potrebno dodatno raditi i pregovarati kako bi se došlo do dogovora i trajnog rješenja spora. Najmanje 12 osoba je poginulo, a više njih je povrijeđeno u rušenju stambene zgrade u istočnom Kairu. Šestospratnica se srušila rano jutros, a 7 preživjelih je izvučeno iz ruševina i prebačeno u bolnicu. Rušenje zgrada česta je pojava u Egiptu, zašto se krivi nepoštivanje regulative i loše održavanje. Vlasti u Hong Kongu uhapsili su više desetina demonstranata koji su odbili da se odazovu sudskom nalogu za uklanjanje barikada iz dijela grada Mong Kok, poprištu ranijih nasilnih sukoba policajaca i demonstranata. 28. septembra demonstranti su zauzeli glavne raskrsnice na 3 lokacije u Hong Kongu, zahtijevajući veći stepen demokratije. Vašoj pažnji, poštovani gledalci, nakon dnevnika, odnosno od 21 sat, preporučujemo emisiju Ja biram goste, večerašnji urednik i voditelje Nijaz Skenderagić, a tema smrt fašizmu. Gosti će biti Raif Dizdarević, bivši predsjednik predsjedništva Socijalističke federativne republike Jugoslavije, zatim Selim Bešlagić, bivši načelnik Tuzle, Ivica Šarić, ministar kulture i sporta kantona Sarajevo i Mirko Raca, predsjednik udruženja Josip Broz Tito iz Banja Luke. U nastavku slijedi sportski dio dnevnika, kolega Vedran Drljević, vremenska prognoza, a od 19.30 dnevnik plus sa gospodinom Jakobom Fincijem.